I otac Justin kaže da te organe saznanja, um, srce, potrebno je da preobrazimo Duhom Božijim. Na taj način da ta duhovna stvarnost sada bude uvedena u naše prostore, da budemo uvereni u prisustvo Božije. Mi smo uvereni u njegova čudesna dela. Svi hrišćani koji crkvi dolazimo, svakodnevno mi slušamo sveto evanđelje, koja nam svedoče o čudesnim delima Božijim i koja su se zbila radi nas ljudi i radi našeg spasenja. Ali mi hrišćani sada imamo i obavezu. Ne samo da čujemo dela Božija i da budemo osvedočeni iznutra da je to zaista tako, da budemo uvereni poput apostola Tome, da ispovedimo da je Gospod naš, da je Gospod i moj Bog i spasitelj moj. Mi moramo u isto vreme, imamo obavezu da budemo svedoci te nove tajne, tog novog doživljaja spasenja sveta drugim ljudima. To je ta apostolska misija koju svaki hrišćanin treba da ima u odnosu na svet, u odnosu na drugog čoveka. Zar Hristos nije rekao apostolima, idite, propovedajte po celome svetu, propovedajte vaskrsenje moje. To da je carstvo Božije u duhu, u sili, kroz mene, kroz moju ličnost došlo i vi tu silu primate u tajni krštenja. I sada imamo obavezu, odgovornost, primili smo silu, imamo dužnost da tu silu Božiju, blagodat Božiju, umnožavamo u sebi. Ali onda imamo i obavezu da tu silu prenosimo. Naročito roditelji svoje deci.